Kako su igrači vaterpolo kluba Kraljevo ove sezone sa pripremama krenuli nešto kasnije od očekivanog, vredno rade i jače nego ranije se pripremaju za predstojeće izazove, ali pre zvaničnih takmičarskih utakmica sledi memorijalni turnir za doktora Daneta Lukića, koji je već tradicionalan u našem gradu. Zbog vanredne situacije koja još uvek na snazi u Kraljevu, kasnog otvaranja bazena, ali i priprema ostalih klubova za predstojeću sezonu, ove godine biće to jedna memorijalna utakmica između vaterpolo kluba Kraljevo i ekipe Goča iz Vrnjačke Banje. Vaterpolo klub Kraljevo posle 9 meseci kontinuiranog rada nastavlja sa svojim aktivnostima i svojim trenažnim procesom na otvorenom gradskom bazenu u Kraljevu. Sljedeće nedelje, 16. jula, sa početkom u 20 časova jeste memorijalni turnir, odnosno memorijalna utakmica posvećena obeležavanju stradanja našeg bivšeg predsjednika dr. Daneta Lukića, a memorijalnu utakmicu odigraće dve vaterpolo ekipe, jedna iz Kraljeva, druga iz Vrnjačke Banje. Naravno, memorijalni meč je revijalnog karaktera, a onda kroz nekoliko dana počinje letnja liga u kojoj ove sezone klub iz Kraljeva ima najviše ambicije. Ono što je drugačije sada i što može biti jedan motiv više za vaterpoliste koji brane boje Kraljeva, jeste to da ako osvoje letnju ligu i plasiraju se u viši rang, preko zime će u višem rangu i nastupati. Što se tiče nekih naših planova u budućnosti, jeste ulazak u viši rang takmičenja, tačnije osvajanje druge lige, s obzirom da će se u Kraljevo, evo, mogu slobodno i vama sada da kažem, Final Four održati od 11. do 13. avgusta. Prvenstvo kreće 22. jula, a dok će se Final Four održati u Kraljevu od 11. do 13. i naravno bit će nam prioritet, imperativ, ulazak u viši rang takmičenja, pa po cenu da utakmice igramo na domaćem terenu kao gosti, da li u Kruševcu, Vrnjačkoj Banji, Nišu ili Beogradu. Prvi put će Kraljevački vaterpolo klubu, koliko se plasiraju u ligu, iznad konačno i igrati u njoj. Zato se igrači još jače spremaju kako bi pokazali da mogu da se nadmeću sa svima. Tim je sastavljen kompletno od domaćih igrača, s tim da su tu i važna pojačanja. Povratnici u svoj rodni grad, koji će svojim iskustvom pomoći ekipi da ostvari svoj cilj. Ipak mladi su tu da igraju, da stasaju za neke naredne sezone. Pa, trenutno je pripremni deo sezone, spremamo se za ligu koja kreće 22. jula. Naše ambicije su velike, hteli bismo da osvojimo ove godine i da se plasiramo u veći rang takmičenja. Trenutno smo negde na polovini, naravno imamo problem što je bazen kasnije počeo sa radom tek 1. jula. Imamo zaostatak tih 15 dana koji su bili veoma značajni, ali mislimo da ćemo ući u formu. Pojačanje kao pojačanje sa strane mi nemamo. Imamo naše igrače iz Kraljeva koji su samo igrali zimsku sezonu van Kraljeva. To su naša tri igrača koji su, da kažemo, stariji od nas, koji imaju više iskustva i oni su tu da pomognu ekipi i celom klubu. Vaterpolo klub Kraljevo poziva sve ljubitelje ovog sporta u vodi da podrže tim i momke iz našeg grada kako bi ostvarili veliki i zapažen rezultat i dobili priliku da igraju i nadmeću se sa najboljima.